Na štandu Mazde predstavljen je model Mazda 2 Individual. U saradnji sa poznatim modnim kreatorom Batom Spasojevićem kreiran je poseban paket sa nazivom Mazda 2 Individual. Bata Spasojević osmislio je poseban amblem za model dostupan kupcima u Srbiji. Pored dizajna apliciranog na samom automobilu, Mazda 2 biće dostupna i sa posebno dizajniranim patosnicama kao i držačima za ključeve sa istim motivom. Mazda na sajmu kao i ove godine, tako i prošli godina, izlaže kompletnu gamu Mazdinih vozila. Ovde smo iz Kragujevca trenutno nastupili sa najekskluzivnijom varijantom Mazdine game. To je ovaj upravo, da kažemo, lepotan ili najatraktivniji roster u celoj kompletnoj Mazdine i uopšte svetskoj ponudi MX5. Takođe tu je s moje desne strane MPS i CX7. Naravno, drugi distributeri su izložili svoje modele, tako da je gama kompletna i ove godine na sajmu nastupamo sa nekim posebnim akcijama za neke modele. Tu posebno ubaramo Mazdu 3 i Mazdu 6, koja Mazda 6 sa nekim posebnim popustima od 2400 evra, za neke modele 2900 evra i posebna akcija je na Mazdi CX-7, Mazdin SUV koja je u prošle godine prodat u velikom broju primeraka sa nekim popustima od 1500 do 1800 evra.